لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدا عبده وحبيبه ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الكرام الميامين وعلى من دعا بدعوتهم واستمسك بسنتهم إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن. صدق الله العظيم. زاهر دراغون بوغ koji nas je počastio da dočekamo i ovu džumu zdravi i spremni da možemo njemu na seždu pasti. Molimo Allaha dragog da nam čuva blagodat i da nas počasti da ih spoznajemo kroz njihovo trajanje. Amin. I da nas zaštiti od onoga dana kada ćemo neku od blagodati spoznati samo zato što smo izgubili. Amin. Svjedočim da nema drugoga Boga osim jednoga jedinoga i svjedočim da je Muhammed posljednji Božji poslanik. Molim uzvišenog stvoritelja da nam ovo svjedočanstvo čuva i vrati nam ga u onome trenutku kada nam bude najpotrebnije. Amin. Amin. Salavat i selam Božijem namiljeniku Muhammedu, njegovoj plemenitoj čestitoj porodici, čestitim ashabima, neka je mir i spas na sve one koji žive vrijednosti u svojim životima i njima pozive. Amin. Amin. Draga braćo, uzvišeni gospodar nas je počastio da živimo ovu hidžretsku godinu i da evo za par dana uz Božiju pomoć dočekamo sljedeću hidžretsku godinu. Ono što je svakom vjerniku čast jeste kada se okreni iza sebe i kaže: hvala dragom gospodaru, sve jednu džumu sam bio u prilici da obavim. Alhamdulillah, čuvao sam namaze, redovno sam ih obavljao. Hvala Allahu, Ramazan se ispostio. Iza mene je ostalo mnogo dobra, hvala dragom gospodaru. Jednog od velikana su pitali: kada bi ti Allah dao znanje da ćeš sutra umrijeti, šta bi uradio? Kaže: tako mi Allaha, ne bi ni jedno dodatno djelo uradio. I možda je glavni cilj vjernika da u toku godine dođe u taj status da mu je svaki dan ispunjen toliko dobro da ga je potpuno mu je svejedno hoće li umrijeti danas ili sutra ili za 50 godina. Hvala Allahu koji nas je počastio da se ovaj put opet sjetimo hidžre Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. I centralni ajet koji sam evo upravo proučio na početku hudbe jeste: illa tansuruhu faqad nasarahullah. Ako ga vi, o muslimani, ne pomognete, Božije poslanika, vjeru, islam, faqad nasarahullah, znajte da je njega Allah zaista pomaga. Hidžra u našim očima je teška, jer znači ostavljanje. Znači ostavljanje doma, ostavljanje imetka, ostavljanje zavičaja, ostavljanje svega onoga što je čovjek godinama sticao. A gospodar kaže: zaista ga je Allah pomogao. Preseljenje Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke u Medinu je promijenilo lice čovječanstva. I kada se bilo koji historijski događaj posmatra objektivno, uvijek se posmatra koliki je trag određeni događaj, određena povijesna činjenica imala na tok ljudske povijesti. Nijedan događaj nije promijenio ljudsku povijest koliko je promijenilo preseljenje Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke. Dozvolite samo da kažem, mi kažemo preselio Resulullah iz Mekke u Medinu, a rijetko se osvrnemo šta su muslimani u tim danima trpili u Mekki. Do te mjere su bili mučeni. Znamo za Bilala Habešiju, čija su leđa prislonili na vreli pijesak mekanske pustinje, a onda mu kamen je vrelo stavljali na prsi. To su oni doživljavali. Doživljavali su da Hazreti Sumeja
i Hazreti Jasir budu jedno i drugo ubijeni. Kopljem su zarili ga u prsa Hazreti Jasira, a onako kako oni koji ne vjeruju u Boga uvijek u svakom vremenu znaju biti najsuroviji, Hazreti Sumeju su ubili tako što su joj koplje u stidni organ zabili. Onaj ko je surov toliko da stvoritelja ne priznaje, pazi se šta će tebi raditi. Takva je situacija bila, a Resulullah nas uči da treba uvijek tražiti rješenje. Rješenje je bilo da on kao prvi čovjek jednog poziva ostane zadnji u Mekki. Svi muslimani su postepeno napustili Mekku i otišli u Medinu. Ostao je samo Resulullah i par najbližih ljudi. Onako kako kapetan zadnji sa lađe i broda koji to ne treba izaći. Tako je Resulullah pokazao svojim primjerom. Ako se neko treba izložiti, trebam se izložiti. Hazreti Ebu Bekr je priželjkivao dan kada će doći dozvola Resulullahu sallallahu alaihi wasallam da napusti Mekku. Kaže Hazreti Aisha, jedan dan nam je došao Božji poslanik sallallahu alaihi wasallam u vrijeme kada nam obično ne dolazi. Vidite kako nas Resulullah uči da budemo oprezni. On nas je naučio da informacije dajemo samo povjerljivim ljudima. I on nas je naučio kada i povjerljivom čovjeku dadneš informaciju, dadni mu koliko mu treba, nemoj mu dati da ga glava boli. Ako ti ne može pomoći, nemoj sa njim dijeliti informaciju. Dolazi Resulullah u vrijeme kada obično ne dolazi, predostrožnost. Kaže, došao je zamaskiran Hazreti Peygamber sallallahu alejhi ve sellem, pokriveno ga lice. Zna šta dušmani rade. Ušao je kod Ebu Bekre i kazao Ebu Bekru, Ebu Bekre, svi koji su tvoji ukućani neka izađu. Pa kaže, nema tu niko, nego ovo je tvoja porodica, Allaho poslaniče. Vi znate da se kasnije Hazreti Aisha udala za Peygambera sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Aisha, kaže, tada je Resulullah rekao, dozvoljeno mi je da učinim hidžu. Dozvoljeno mi je da učinim hidžu. Kaže Hazreti Ebu Bekr jednu riječ. Suhbe. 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 Društvo tvoje. Društvo tvoje. Društvo tvoje. Moli Resulullah da mu dozvoli da mu on bude, da mu on bude saputnik na putu hidže. Kaže Hazreti Aisha, gledam lice svoga babi. I prvi put u životu vidim da čovjek može zaplakat od sreće. Kada mi je Resulullah rekao može, tako mi Allaha, kaže, iz obraza Ebu Bekra lile su se suze radosnice. Odmah je Ebu Bekr rekao, gledajte kakve je imao ashabi. Kad se vratimo tim vrijednostima, mijenjat ćemo stvarno. Kaže Ebu Bekr, ja već pripremio sve, pripremio i tebe, pripremio ko će nas, sve sam Allahu poslaniče pripremio. Ima tebi deva, meni deva. Kaže Resulullah, ne, Ebu Bekre, može deva, ali da je ja plati. Neći mi je ti plaći. Sallallahu alaihi wasallam. Posljednji poslanik neće da mu se uskrati ta nagrada da je on samom sebi platio ono čime štitio vjeru u tome momentu. I štitio čast u tome momentu. Kaže Ebu Bekre, krenuli su na put. I put hidže je zanimljiv. Kaže, malo bi Ebu Bekr išao sa desne strane, malo bi išao sa lijeve strane, malo bi išao ispred Resulullah. Pa su krenuli, umjesto prema Medini, krenuli u suprotnom pravcu da zavaraju dušmane. Prevar dušmana je džajz, dozvoljeno, pogotovo u ratu. Pogotovo kad ti hoće napasti na čast, na imetke. Krenuli u suprotnom pravcu. Kaže Ebu Bekr, malo hoda s desne strane, malo s lijeve strane, malo ispred pejgambera, malo iza pejgambera. Pa se osvrće. Pa kaže mu pejgamber sallallahu alaihi wa sallam, šta je Ebu Bekr, jesu se izgubio, šta je, malo naprijed, malo nazad, malo desno, malo lijevo, šta ti je? Kaže Ebu Bekr, radi Allahu anhu, kaže Allahu poslaniće, idem ti s desne strane, pa pomisli, ne do Bog ispred nas je zasjeda, pa ako će strijela se u nekoga zabiti, nek se u mene zabije, nek se u tebe ne zabije. Pa pomisli, možda su krenuli iza nas, pa odim iza tebe, ako će koga stići, nek meni je stignu. Ja ako propadnem, propao je jedan čovjek. Ako ti propadneš i tebi nešto uradi, propao je Resulullah. Sallallahu alaihi wa sallam. Onda pomislim, doće s lijeve strane, pa odim sa lijeve strane. I tako u krug. Sklonili su se u pećinu. I to nam je najveća lekcija. Posvijetite pažnju svojim posebnim trenucima. Posvijetite pažnju svojim posebnim trenucima. Svakome od nas trebaju trenuci kada ćemo se udaljiti od stvorenja i razmišljati o stvoritelju. Hazreti Pejgamber je u pećini
vide noge oni koji ih goni. Tragovi su ih doveli do pećine. Kaže Hazreti Ebu Bekr, tako mi Allah, kunje se, samo da je jedan od njih spustio pogled svoj, tako mi Allah i meni i Muhammed alejhi salam bi vidio. Samo da su spustili pogled. Pa nije bez razloga gospoda rekao, ako ga vi ne pomognete, zaista ga je Allah pomogao. Međutim, lekcija koju je tada dobio Hazreti Ebu Bekr, kaže Allahov poslaniće, stigoše i nas, vidjet će nas. Kaže Boži poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže Ebu Bekre, šta misliš o dvojici kojima je Allah treći? Blago onom je s kim je gospodar. Blago li onom je s kim je Allah. Blago li onoj trgovini gdje ste i ti i onaj s kim si u trgovini, prvo na stvoritelja misli. Blago li onom je braku koji je na tome u temene. I kaže Ebu Bekre, glavnu poruku današnje ljudi, kaže nemoj tugovat. Nije mu rekao nemoj se bojati. Strah je normalno, obuzme čovjeka strah. U saobraćaju te obuzme strah kad budala naleti na tebe, vozi 90 po gradu. Ako ubije čovjeka, smatra se namjernim ubistvom. Vozi 90 kroz grad, prepadneš. Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, nemoj se, kaže Ebu Bekr, nemoj se žalosti, nemoj tugovati. Zašto? Jer je tuga, draga braćo, isključivo zbog onoga što je iza nas. A strah je od onoga što je ispred nas. Kao da pejgamber kaže, sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekre, sve što smo trebali u ratu, radili smo. Nemoj misliti da će nas Allah, kada damo svoj maksimum i kada učinimo sve što treba, ostati. Neće. Jesam li ti došao u vrijeme kad inače ne dolazi? Jesam li bio maskiran? Jesmo li pripremili deve da oni ne bi? Jesmo li krenuli u suprotnom pravcu? Jesmo se stonili u pećinu? Jesmo li uradili sve što je do nas? Jesmo? Onda nemoj tu govoriti. Možda je najveća lekcija hidžre, preseljenja pejgambera sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke u Medinu, da mi trebamo uraditi ono što možemo. Allah mi, Allah je najplemeniti, Allah je najmoćniji. On te neće prepustiti dušman i problema kada si ti uradio ono što si mora. Problem dolazi kada mi ne uradimo ono što je naša dužnost i ne uradimo ono što smo mogli. Ja molim Allaha dragu da učinimo ono što možemo. Molim Allaha dragu da učinimo iz života Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da budemo od onih koji izvlače pouku iz njegovog života. On je žrtvovao svoj mali imetak, svoju kuću, kako bi osnovao ovome umetu državu. Ja molim Allaha da zaštiti sve zemlje u kojima žive muslimani. Amin. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala sayyidina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wafa wa wafa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Draga braćo, obilježavajući novu hidžretsku godinu, Allah nas je počastio da se sjetimo svega onoga što je iza nas, i ako Bog da planiramo ono što je ispred nas. Ja bih vas zamolio da iskoristim ove dane, a do nove hidžretske godine je samo nekoliko dana, u četvrtak ako Bog da je nova hidžretska godina. Iskoristite, molim nas, da razmišljamo onome što je iza nas. I neka se uvijek na našem umu nađe hadis Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Istinski muhađir, istinsko preseljenje, jeste preseliti se iz neposlušnosti Allahu u poslušnost njemu. Ja molim Allaha da budemo zaista njemu poslušni i da znamo da naši dušmani i naši neprijatelji nama ništa ne mogu kada smo mi stvoritelji odan i kada uradimo ono što nam je Allah dao da bude u našoj moći. Molim Allaha da nas u tome pomogne. Amin. Ela inna arsala al-kalam wa abla rahimah wa kalamullahi al-malikil aziz al-alam kema kala subhanahu wa ta'ala fi muhkim al-Qur'an. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم عليه في الآخرين وصل وسلم عليه أبدا سرمدا إلى يوم الدين. Господар наш, почасти нас и немој нас понизити. Амин.
Gospodaru naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Amin. Gospodaru naš, molimo te da nam oprostiš i javne i tajne grijehe. Amin. Gospodaru naš, molimo te da nas u novoj hidžetskoj godini počastiš svakim dobrom. Amin. Gospodaru naš, molimo te da nas u novoj hidžetskoj godini zaštitiš od svakoga zla. Amin. Gospodaru naš, posebno te molimo da nas zaštitiš od zla, oholosti i neznanja. Amin. Gospodaru naš, počasti nas da budemo ponizni robovi tvoji. Amin. Gospodaru naš, počasti naše ruke da rade za dobrobit umeta tvoga miljenika Muhameda. Amin. Gospodaru naš, počasti nas da dajemo od svojih imetaka prije nego što dušmanin pomisli da nam od toga uzmi. Amin. Gospodaru, počasti nas da zaštitimo svoj imetak redovnim izdvajanjem. Amin. Gospodaru naš, počasti nas da zaštitimo svoja tijela redovnim namazom. Amin. Gospodaru naš, počasti nas da zaštitimo svoj organizam redovnim postom. Amin. Gospodaru naš, molimo te da nas zaštitiš od svakoga zla i počastiš svakim dobrom. Amin. Molimo te za umet Muhameda. Pomozi umet Muhameda, zaštiti umet Muhameda i učini nas od umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.